الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Zahvaljujem se Allahu dželle šanuhu koji nas je počastio sa zdravljem, pa smo evo večeras ovdje iftarili zajedno, koji nas je podario sa pameću, koji nas je podario sa imanom, pa smo zajedno, alhamdulillah, mogli da iftarimo i da osjetimo ovu radost iftara. Meni je sad na namazu nampalo jedna stvar, ko namaz. Bezbeli, ovdje svako od vas ima možda i primjedbi i na fakultet i na ovo i na ono, ali bezbeli ste svjesni da ovakav iftar se ne može napraviti na jednom drugom fakultetu ovdje u Zenici. I ne samo u Zenici, nego ni širi. I zaista je to jedna velika Božja blagodat. Postoji jedno pravilo koje ću vam odmah kazati, a to je da je uvod u njega, Ramazan je mjesec kada se između ostalog posebno trebaju Allahu Đelešanuhu dove činiti. Dakle, trebaju se Allahu Đelešanuhu što više dove činiti, jer se one, ako Bog da, u Ramazanu posebno primaju. Međutim, nekada mi imamo pogrešno misao da će se dove automatski primiti. Božji poslanik, alejhiselam, je za jednu stvar Allaha Đelešanuhu molio godinu dana. Muhammed, sallallahu alejhi ve sellem. Znači, godinu dana molio Allaha za jednu stvar. Tek nakon godinu dana mu se Allah odazvao. Musa a.s. i njegov brat Harun stoji u jednoj predaji da su Allaha molili 20 godina za jednu stvar. 20 godina kontinuirano molili Allaha Đelešanuhu za jednu stvar. I kaže, nakon 20 godina Allah Đelešanuhu im kaže, kad uđibe da'uetukuma. Kaže, sad se vaša dova prima. Međutim, mi smo ekspres civilizacija. Mi hoćemo, ja digao ruke, odmah da padne s nebesa od ozgor. To ne ide tako. To ne ide insan tako. Znači, to je prva stvar. I ovo pravilo glasi, prije nego što tražite od Allaha, dakle, Allah traži od nas da tražimo od njega. I obratite pažnju na ovo. Kad tražite čak od roditelja, neprijatno je malo i roditelju i vama. Neprijatno, ako vam ne može ispuniti, neprijatno vama zaiskat. Čak od roditelja. I niko plaho ne voli da se od njega traži. Osim gospodar svjetova. Dakle, Allah Đelešanu stvari traži od nas da tražimo. Ali nas uči jednom adabu dove. A jedan od adaba dove koji je poprilično zapostavljen, ljudi ne govori o tome, jeste da se prvo zahvali Allahu Đelešanu prije nek što se nešto traži. Kako počinje svaka naša dova? A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Prvo da se zahvališ Allahu Đelešanuhu. Dakle, od sunneta poslanika alejhi selam, od sunneta dove jeste da prvo ide zahvala, pa onda da ide dova, da tražiš nešto. Kažu učenjaci, prije nego što tražiš od Allaha nešto, zahvali mu se na onom što imaš. Zahvali mu se na onom što imaš. Jer mi, nažalost, često puta, strah me da većina nas ne zna cijeniti ono što ima. Ne znamo, uvijek nam nešto fali. Uvijek trka za nedostižnim. Kad čovjek dođe do tog bivšeg nedostižnog, sada dostižnog, isto na jednom ide ta dalje trka. Znači, to je pogrešna stvar. Iz toga, dakle, treba se vratiti na ovu polazišnu osnovu prije nek što tražimo nešto od Allaha, dakle, sjetimo se šta imamo i sjetimo se da se Allahu Đelešanu na tome zahvalimo. Allah Đelešanu kaže, dakle, jedan kuranski recept također, recept za uspjeh. Ve in shakartum la azidannakum. Ako budete Allahu zahvalni, Allah će vam još više dati. Na čemu god budete zahvalni, na zdravlju imat ćete ga još više.
Na prijateljstvu imat ćete ga još više. Na ljubavi imat ćete još više. Na uspjehu imat ćete ga još više. Na nafaki imat ćete još više. Dakle, to je Božji recept. Fa in shakartum, a ako budete Allahu dželešanuhu zahvalni, Allah dželešanuhu vam dati još više. Dakle, Allah dželešanuhu povećava i to je jedna vrlo, vrlo važna stvar. Dakle, to je ono što sam prvo želio kazati. Druga, neću dugo naravno, druga stvar. Na dunjaluku je sve povezano. Hafiz Efendija je učio na prvom rekatu yukhrijul hajja minal mejiti wa yukhrijul mejita minal hajj. Kur'anske riječ. Kaže gospodar svjetova, Allah izvodi iz neživog živog i živog neživog. Šta je ovdje u stvari u pitanju? U pitanju je povezanost. Život i smrt su povezane. Ne postoji život bez smrti. Niti postoji smrt bez života. Allah dželešanu kaže: "Tabarak alladhi bi yadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir." Alladhi khalaqa al-mauta wal-hayat. Kaže Allah dželešanu, hvaljen neka Allah dželešanu, onaj koji je stvorio smrt i život. Živa priroda, neživa priroda. Znači sve je u stvari povezano. Obratite, samo mi o tom ne razmišljamo. Dan i noć povezani. Kako je gospodar povezao do te mjere da mi uopće, mi možemo pratiti kako to ide, ali su povezani, neraskidivo povezani. Polovi, muško, žensko, povezani. Nijedno nije potpuno bez drugog. Dakle, ta povezanost je u stvari jedna od stvari koju često puta dakle, mi zaboravimo. Idemo dalje s povezanošću. Allah dželešanuhu na mnogo mjesta u Kur'anu Kerimu kaže الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ. Opet povezanost. Kaže Allah dželešanuhu, oni koji vjeruju i šta? Koji rade dobra djela. Dakle, povezanost. Nema vjere bez dobrog djela. Smisao vjere jeste u dobrim djelima. Odnosno, smisao vjere jeste u primjeni te vjere. Allah dželešanuhu pita vjernike i kaže jedan od 88 ajeta kojim Allah dželešanu doziva nas vjernike i kaže stajdu billah ja juhalladina amanu, ovi koji vjerujete. Dakle, 88 mjesta u Kur'anu je tako, ovi koji vjerujete, Allah nas doziva, kaže lima taquluna ma la tafalun, zašto jedno govorite a drugo radite, zašto govorite stvari koje ne radite, zašto vam djela ne prate vaše riječi. Dakle, šta je ovdje? Povezanost između riječi i djela. Povezanost između onoga što kažemo da imamo u srcu, što očitujemo jezikom i naših djela. I zbog toga je to po meni jedna vrlo, vrlo važna stvar. Da se razumije da je sve povezano. S čim je džennet povezan? Sa našim djelima. S čim je džehennem povezan? Opet sa našim djelima. Dakle, povezanost i sve je uvjetno rečeno uvjetovano nečim drugim. Jedna od povezanosti koja mi je onako interesantna, jučer mi je to nešto naumpalo, koju suru najviše učimo u toku dana? Fatihu. Koliko puta dnevno? Najminimalno. Odnosno 40 puta. Dakle, 40 puta, ja sam izračunao da jedan vjernik u toku života, znači možete malo matematikom se bavite, vidite koliko puta jedan vjernik prouči suru Fatihu. Znači preko milion puta. Što je normalan broj. I pogledajte koliko puta kaže Allahu Ekber i tako dalje. Jedna od stvari u Fatihi koju mi učimo svaki dan jeste ihdina siratal mustaqim. Prije toga Allah dželešanu kaže alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Vidite, kaže Allah dželešanu, dakle, da jedna od naših dova, tebe gospodaru obožavamo i šta, od tebe pomoć tražimo. Od tebe pomoć tražimo. Dakle, obožavanje Allaha povezano sa traženje pomoći od njega. Jedna vrlo važna stvar. A onda u drugom ajetu Allah dželešanu kaže: "Ja juhalladina amenu istainu bisabri wassala." Kao da je odgovor na ovo što smo tražili od Allaha. Kaže Allah dželešanu, dakle ovdje u ovoj naši dobu, Bože dragi, pomozi nas, dakle da samo tebe obožavamo i tebe pomoć tražimo. A onda nam Allah dželešanu kaže: "O vjernici," opet jedan od 88 ajeta, "O vjernici istainu bisabri wassala." Pomozite sebe, pomozite sami sebi. Vidite, vrlo važna stvar. Sa dvije stvari. Sa saburom, kojeg danas sama niko nema, i sa namazom. Sa namazom.
Malo prije, dakle, u Fatihu učimo toliko puta, uput nas napravi put i tako dalje. I Bože dragi, dakle, ti nam pomozi. A onda nas Allah upućuje na pomoć. Kako ćemo sami sebi pomoć? Dakle, kao da gospodar svjetova kaže da je naša, u stvari da je njegova pomoć uvjetovana sa ove dvije stvari. Istainu, pomozite sebe sa strpljivošću. Zašto je Allah Dželešanu kazao prvo strpljivost? Strpljivost je jedan od ključnih momenata. Strpit se. Vjerujte mi, evo od ovih, alhamdulillah, 18 dana Ramazan. Meni je ovaj danas dan bio najteži prepostiti. Cijelo jutro sam bio u trci, frci, nekakve sikrancije, brige, ovo, ono. Ali moraš se strpit. Ja nemam izlaza da dođem i kažem, ja ću se napiti. Jedno, to je tako gospodar dao. Znači, da se insan strpi, da jednostavno da se strpiš, ima više vrsta strpljenja. Da se strpiš na onom što voliš, da se strpiš na onom što ne voliš. Da se strpiš, dakle, od činjenja Allahovih grijeha, dakle, grijeha koji su prema Allahu grijesi, da se strpiš u činjenju ibadeta i jednostavno da se strpiš na musibetima koji ne možeš promijeniti. Umro neko, šta će ti, ne možeš promijeniti. Dakle, vrlo važna stvar. Strpljivost je ključna za uspjeh bilo koga od nas. Strpljivost. To je jedna od osobina. I inače, nažalost, mene je strah da smo mi više formalizovali ovo obrazovanje. Jednostavno, ne učimo ove prave vrijednosti. Kao što je, na primjer, strpljivost. Kad vam je neko držao predavanje o važnosti strpljenja? Ali da vam objasni to praktičnim primjerima. Dakle, zašto je važno da se strpite? Zašto je važno nekada, što je naš narod kazao, staviti kamenčić ispod jezika? Nemoj da na prvu, da se insan strpi i da pređe preko toga. Istainu bi sabri wa sala. I ovdje je, dakle, sabur povezan sa namazom. Dakle, vrlo važan moment u životu svakog vjernika i vjernice, kad god kažem vjernik, naravno misli se i vjernica, jeste namaz. Bog vam dao dobro. Mjesec Ramazan je prilika da se svako od nas vrati Allahu Đalešanu. Da svako od nas nauči ljepotu obraćanja Allahu Đalešanu. Da svako od nas osjeti to. Da osjeti jednostavno da ima Allaha. Kada vas svi izdaju, ima Allah. Kada svi dignu ruke, od vas ima Allah. Kada insan dođe u ne znam kakvu tegobu dunjalučku, kada vas svi razočaraju, ima Allah. Dakle, ako čovjek izgubi tu vezu, onda, dakle, bez ikakve sumnje, insan je u jednom velikom problemu. Dakle, namaz je to, as-salam, u arapskom jeziku, šta znači as-sala? Dolazi od riječi silletun, veza. Dakle, sala je veza između Allaha i njegovog groba. Šta smo mi na ovom svijetu? Vjerujte, ništa. Jedan astrofizičar, dobitnik Nobelove nagrade za astrofiziku, nedavno je održao predavanje pod nazivom da smo mi simulacija. Da je život na dunjaluku, da je simulacija. Obična, znači, simulacija koja je napravljena, eto tako, na ovom dunjaluku. I zaista je to poprilično tako. Šta smo mi u ovom vremenu? Ništa. Zamislite koliko je ljudi prohodilo ovim dunjalukom. Zamislite šta znači naš ovaj život, ovaj kratki život. Mi mislimo da smo mi centar svemira. Mi to nismo. Dakle, čovjek mora to shvatiti, ali ono što je najjače, dakle, ta jedna praška, to jedno zrno od praške, ta jedan atom od praške, dakle, Allah Đalešanu daje nam priliku da s njim razgovaramo, daje nam priliku da se pokažemo ko smo i šta smo, daje nam priliku tih u prosjeku 60 do 70 godina, dakle, da jednostavno zaslužimo ili vječnost u hajru, ili vječnost da nas Allah Đalešanu toga sačuva. Dakle, Ramazan je prilika da to naučimo, se vratimo Allahu Đalešanuhu, da naučimo, dakle, da se naučimo strpljivosti, da se naučimo dijel, da se naučimo zajedništvo, ali u isto vrijeme, dakle, da se naučimo da se vraćamo gospodaru svih svjetova. Da vas Allah Đalešanuhu nagradi, ja kulu qavli hada, astagfirullahi li ve lekum, fastagfiruhu innahu al-gafur rahim. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Eto, halalte što sam oduljio.